Za direktora javnog komunalnog preduzeća Vodovodi i kanalizacije imenovan je Dragoljub Trifunović, diplomiran ekonomista iz Inđije, koji je u prethodnih godinu dana bio vršilac dužnosti direktora u pomenutom javnom preduzeću. Ista situacija je u javnom preduzeću Inđija Put i javnom preduzeću InGreen, gde su takođe za direktore imenovani dosadašnji vršioci dužnosti Zoran Milićević, diplomiran ekonomista iz Beške, i Momčilo Malešević, diplomiran ekonomista iz Beške. Svim direktorima poveren je mandat u trajanju od 4 godine. Za razliku od tri pomenuta javna preduzeća u kojima su imenovani direktori u javnom preduzeću Ingas i javnom komunalnom preduzeću Komunalac, imenovani su novi vršioci dužnosti. Gojko Knežević, diplomirani pravnik, tu funkciju će obavljati u javnom preduzeću Ingas, dok je Dušan Lemajić novi vršilac dužnosti direktora javnog komunalnog preduzeća Komunalac Inđija. Kako je istakao predsednik opštine Inđije Vladimir Gaki, izabrani direktori javnih preduzeća ispunili su sve neophodne uslove i od njih se sada očekuje veća odgovornost. Na poslednjoj sedici Skupštine opštine Inđija konstatovan je i prestanak mandata dosadašnjim vršiocima dužnosti direktora turističke organizacije opštine Inđija, Doma zdravlja i ustanove Sportski centar. Dr. Jovo Komazec u naredne 4 godine obavljaće funkciju direktora Doma zdravlja. Maja Bošnjak, dosadašnji vršilac dužnosti direktora turističke organizacije, tu funkciju obavljaće narednih godinu dana, dok će Ilija Trbović, dosadašnji VD direktora ustanove Sportski centar, biti na istoj funkciji takođe narednih godinu dana. Pored imenovanja novih direktora i vršioca dužnosti javnih preduzeća, na 14. sednici Skupštine opštine Inđije između ostalog doneta su rešenja nakon razmatranja dugoročnih planova poslovnih strategije i razvoja svih javnih preduzeća za period 2017-2027 godina i srednjoročnih planova za period od 2017. do 2021. godine.